gubitka i stopa prve, kada se prelazi na drugu višu stopu poreza na dohodak, mi gubimo oko 50 milijuna eura godišnje u odnosu na to da te porezne reforme takozvane nema. E sad, ono što sam isto tako rekao, i to je sad vezano i za ovo pitanje, vezano za sindikate, mi smo, kada smo postigli taj kolektivni sporazum sa sindikatima i u ZET-u i u holdingu, čini mi se u veljači prošle godine, rekli da ćemo unatoč inflaciji, unatoč tome što je sve poskupilo, pa pogledajte kako, evo, sad imate 1. siječnja poskupila je voda u Karlovcu, i to ne malo. U Karlovac nije, ajmo reći, vraćao stopu poreza na dohodak, nego je prevalio taj trošak tako da povećava cijenu vode. Ja sam još prošle godine rekao da ćemo unatoč tome što se povećala cijena rada, odnosno trošak za plaće radnika komunalnih, unatoč tome što su se povećali apsolutno svi materijalni troškovi jer su svi digli cijene, da ćemo mi i dalje te cijene držati što je duže moguće istima i da ćemo to subvencionirati iz gradskog proračuna. To smo i napravili cijelu prošlu godinu. Nije ništa poskupilo, ni voda, ni javni prijevoz, ni odvoz otpada, kao tri glavne usluge. I rekao sam da ćemo to raditi koliko god ćemo moći i ove godine, tako da povećavamo subvencije iz proračuna. E sad, nadam se da ćemo se uspjeti dogovoriti sa sindikatima da možemo izdržati neko povećanje za stopu inflacije, povećanje plaća komunalnih radnika u komunalnim poduzećima, a da to ne dovede nas u situaciju da moramo dizati cijenu komunalne usluge. Zato sve ovo što ćemo imati prihode iz poreza na dohodak, ćemo, kao što sam i to rekao, koristiti za subvencije gradskim poduzećima, tako da te cijene ostanu što dulje ovakve iste. To je socijalno pravedno, jer porez na dohodak plaćaju samo polovica građana koji rade u Zagrebu i imaju prebivalište, koji imaju prebivalište u Zagrebu, koji imaju najveće plaće. Polovica građana koji ima najmanje plaće uopće ne plaća porez na dohodak. Tako da se njih ta porezna reforma ne bi uopće na njih, što se nas tiče, niti odnosila kad govorimo o gradovima.